Može! Ostaje. Poštovani gledalci, dobrodošli u prvu epizodu Cartoon Network dnevnika. Može aplauz. Nadamo se da ste i vi kod kuće napravili aplauz. U današnjem dnevniku gledamo da li se i kako namjerno kreira kolaps obrazovnog sistema na Tuzlanskom kantonu, kako veliki umovi uništavaju ono najvažnije, obrazovanje. Naš dopisnik sa terena radi intervju sa direktorom zdravstvene ustanove u kojoj nema korupcije i nepotizma. Gost u našem multimedijalnom studiju je niko drugi nego imaginarni direktor Doma zdravlja. I naravno, tu su neizostavni vremenska prognoza i sport. Vraćamo se nakon reklama. Ostanite sa nama. Nastavljamo sa dnevnikom. Za početak, jedna jako ozbiljna tema. Dok odrastamo i živimo u Bosni i Hercegovini, državi sa najviše vjernika, najmanje morala, rat u glavama nikad nije prestao. Mjestu sa najviše sudskih institucija, a najmanje pravde, gdje sistem postoji samo na papiru, najvažniji korak korumpiranog sistema je uništavanje obrazovanja. U nastavku ekskluzivno donosimo kako se kreirao kolaps obrazovnog sistema na Tuzlanskom kantonu. Prije toga krenimo redom. Vlada Tuzlanskog kantona daje licencu za rad Univerzitetu Tuzla i Evropskom univerzitetu Kalos. Univerzitet u Tuzli ima akreditaciju, Evropski univerzitet Kalos nema akreditaciju. Ako Evropski univerzitet Kalos dobije akreditaciju, Univerzitet u Tuzli će izgubiti značajan broj studenata. Ako se Kalos zatvori jer nema akreditaciju, šta uraditi sa upisanim studentima, a mnogi od njih su i političari i funkcioneri? Kako ozakoniti korupciju? Kako riješiti navedeni problem? U nastavku jedinstveni recept u režiji Tuzlanskog kantona. Skupština Tuzlanskog kantona usvaja izmjene zakona o visokom obrazovanju koju predstavi za javnost kažu: ulazimo u sukob sa privatnim univerzitetima. Svi koji nisu akreditovani odmah se zatvaraju. Moćno, mudro, bravo. Skupština Tuzlanskog kantona namjerno izostavlja naglasiti šta se dešava s univerzitetima koji su u procesu akreditacije. Pri tome, par godina ranije, Univerzitet u Tuzli se namjerno dodaje rečenicu da magistarski i doktorski studij na Univerzitetu Tuzla mogu upisati samo oni koji su završili na akreditovanim visokoškolskim ustanovama. Šta to u praksi znači, objašnjamo video našeg reportera sa terena. Da li se čujemo? Poštovani gledalci, nalazimo se ispred Evropskog univerziteta Kalos. Kao što možete vidjeti, za studente su napravljeni specijalizovani putokazi koji im pokazuju kojim putem trebaju krenuti. Ukoliko se odluče za sjevernu ili južnu stranu od univerziteta, odnosno prema sudu, policiji ili kliničkom centru, diploma im je važeća. Ukoliko se odluče za istočnu prema rektoratu Univerziteta u Tuzli koji radi po istoj licenci vlade Tuzlanskog kantona, diploma im nije važeća. Mi ćemo danas prisustvovati odluci ove današnje studentkinje. Kojim putem će ona krenuti? Pogledajmo. Diploma joj važi. Toliko za današnje javljanje. Studio. Prije nego što nastavimo sa drugom temom, da ne bi bilo zabune, želimo naglasiti da za problem u obrazovanju ne krivimo lično nikoga, ni iz ove vlade, ni iz prethodnih. Samo pozivamo na rješavanje problema. Odnosno, da svi univerziteti ili budu ravnopravni, ili oni koji ne ispunjavaju sve zakonske uslove da budu zatvoreni. Da se uvode red i da se zna da svaka diploma vrijedi jednako. To će se morati uraditi. O, da, ali malo nezgodan trenutak. Kolegica, vi ste li tako bili freelancer? Freelancer, ako pogledamo u nekom slobodnom tumačenju, su neki slobodni sateliti koji čas ih ima, čas nema. Dakle... Što bi se stručno reklo, slobodni satelit. Da. No, kolegica, moramo se sad podijeliti, ne možete vi. Ok, zbog vanrednih okolnosti, pozivam da pustimo prilog kolegice sa terena koja radi intervju sa direktorom zdravstvene ustanove u kojoj nema korupcije i nepotizma. Znači, ekskluzivan intervju. Kolegice, molim vas, da li ste tu, režija? Poštovani gledalci, moj večerašnji gost je direktor javne zdravstvene ustanove u kojoj nema kriminala i korupcije. To bi bilo sve za ovaj intervju. Studio?
I došao je trenutak da ugostimo gosta večeri. Sada prelazimo u multimedijalni studio gdje je sa nama on, veliki a sa njim će intervju raditi niko drugi do moja nova kolegica. Da, upravo vi pođite ka multimedijalnom studiju, vatreno krštenje. Evo, gost već ulazi, molimo kolegice, pređite. Sa nama večeras direktor Doma zdravlja Veliki Ostanite sa nama. Nek sam se ja smjestila. A sada idemo na našeg prvog gosta. Prvog i jedinog, ali i najvažnijeg, velikog uma. Ko se vas? Prije vas, kolegice, odnosno prijateljice, pitanja. Naručena. Veliki ume, kako ste? Kod vas u studiju uvijek topla, vesela atmosfera, ja se uvijek osjećam odlično. Neke 5000 plata i neke redovno. Alhamdulillah. Vi kako ste? Pa kraj vas, kako čovjek može biti. Sjajno. Tako je. Veliki ume, u vašem domu zdravlja žene umiru jer je radiologija u kolapsu. Kako to komentarišete? Radiologija se kaže. Nažalost, tako je. Nova sam. Znam, čuo sam. Radiologija u kolapsu. Mi smo to krili godinama. Međutim, odlučili smo da se okrenemo istini. Dobio sam fotografije neke iz našeg odjela, poslao sam vašoj produkcijskoj kući i molim vas da to pokažete. Mi smo skinuli vrata, nek se sad prikaže da se tu ništa ne radi i neki se. Hoćete reći, neka ljudi vide? Neka ljudi vide, to je parola ovog sastanka. Tako je, aplauz, molim vas. Ali, kako objašnjavate da novi mamograf je i dalje u podrumu? Demant. Novi mamograf... Ekskluzivno u emisiji? Da. Znate kako, tamo imate kuhinju, pored kuhinje imate špajz, pored špajza ostavu. U ostavi se nalazi novi, neotpakovani mamograf. Ekskluzivno u emisiji, dragi gledaoci. Mamograf nije u podrumu, nego... U ostavi. Za kraj, možda neko lagano ili teško pitanje. Kada ćete se obračunati sa kriminalom i korupcijom? Pazite jednu stvar, mi se već borimo od 2011. godine, postoji neka strategija koju smo usvojili tamo 2012. godine, sad je 2021. već 10 godina ta borba traje i očekujemo 2031. neke konkretnije rezultate. Tako da, borba je u toku. Ne odustajemo. Nema stajanja. Veliki ume, šta reći? Hvala. Šta da kažemo? Ja bih zamolio samo gospodina Nurkića da nam više ne šalje koje kakve aparate i to, mi se već polako umaramo. Naše osoblje se umara i molit ćemo neke vaučere za odmore neki. Jusufe, nadam se da si čuo i da ćeš poslušati. Možda neki maglić, zastava, ovo ono. Ne mora baš, planina može i na more. Kako ko voli? Aplauz! Hvala vam, hvala puno. Režija? To bi bilo sve u večerašnjem prvom izdanju Cartoon Network dnevnika. Uskoro se ponovo družimo i zajednički se nastavljamo boriti protiv korupcije, nepotizma i nepravednog sistema. Odlučili smo ostati u Bosni i Hercegovini i ovo je naš način borbe. Pozivamo vas da ostanete i na sportu i vremenskoj prognozi. Vidimo se uskoro. Poštovani gledaoci, stigli smo do sportskog kutka. U današnjem sportskom kutu imamo fudbal. Što se tiče fudbala, ispali. Nakon fudbala nam dolazi rukomet. Raspali se. Nakon rukometa imamo tu borilačke sportove. Karate, kršina. To je bilo to za večerašnji sportski kutak. Ostanite s nama i dalje. Dobrodošli u vremensku prognozu. Oblak korupcije se nadvio nad Bosnom i Hercegovinom. U centralnim dijelovima Bosne i Hercegovine očekuje se padavina protesta, dok će u visinskim predjelima biti lijepo i sunčano, što bi pojedini funkcioneri mogli iskoristiti za planinarenje. Meteoropate će se osjećati nadraženo, što je prava prilika za buđenje. Toliko u vremenskoj prognozi, prijatno!